U junu prošle godine rudnik uglja kupio je priključnu mašinu za traktor Drljaču za 48.550 eura od srpske firme Poljoservis Kljakić. Međutim, prema profakturi iz februara ove godine, koju je pokazao odbornik opozicionog DPS-a Saša Jačmenica na posljednjoj sjednici Skupštine opštine Pljevlja, ova drljača kod njenog proizvođača Branislava Tupanjca, također iz Srbije, košta 13.650 eura, odnosno skoro 4 puta manje. Pa to je ono što čini sumnjivim ovaj pravni posao i gdje treba konačno riješ da da tužilaštvo. Gdje je 35.000 razlike odnosno tržišne cijene. Skupa drljača kupljena je dok je na čelu rudnika bio Milan Lekić iz Nove Srpske demokratije, ali ni u novoj upravi u toj nabavci ne vide ništa sporno jer se, kažu, uklapa u njihov biznis plan za prošlu godinu. Suština je da je ostvarena svrha ekonomičnosti. Takvo koncipiranje ponude od strane ponuđača stvar je njegove poslovne politike i njegovog odnosa s dobavljačima, ali je bitno da krajnji efekat nije negativan za rudnik uglja Pljevlja. Ova drljača samo je jedna od 6 priključnih mašina čija je nabavka rudnik uglja koštala 163.000 eura bez PDV-a. Kupljene su od Poljoservisa Kljakić u hitnom postupku bez tendera, a nakon što je prethodno poništen otvoreni postupak javne nabavke zbog neispravne ponude iste firme. Saradnja rudnika sa Kljakićima počela je još 2022. godine nakon imenovanja Milana Lekića za direktora i kada je rudnik počeo da se bavi i poljoprivrednim poslovima. Kljakići su od tada prodajom poljoprivrednih mašina rudniku zaradili skoro 2,4 miliona eura. Na način što je jedna kompanija veličine rudnika uglja AD Pljevlja ušla u poslovnu transakciju sa samostalnom zanatskom radnjom. Samostalna zanatska radnja iz jednog vojvođanskog mjesta, malog mjesta Gajdobra, dakle, ostvarila je u prethodnih 18 mjeseci više od 2 miliona ugovora sa AD rudnikom uglja Pljevlja. Dok Milan Lekić nije odgovarao na naše pozive i poruke, novi direktor rudnika Mihajlo Potpara, koji je sklopio posljednji ugovor sa Kljakićima od skoro milion eura, kaže da su imali najbolju ponudu. Na pitanje da li se Poljoservis Kljakić favorizuje i zašto ova oprema nije nabavljena od ovlaštenih distributera, iz rudnika odgovaraju da su se svi mogli javiti na tendere. Razlozi na učestvovanje ovlaštenih distributera nisu nam poznati, a rudnik nije ograničio ili spriječio konkurenciju primjenom diskriminatornih uslova ili mjera kojima se favorizuje pojedina firma. A Jačmenica tvrdi da rudnik uglja favorizuje poljoprivredu kao poslovnu djelatnost od koje nije mnogo zaradio, a još je napravio problem malim poljoprivrednim proizvođačima zbog velike konkurencije. Uloženo 1.300.000 eura, učinujući dakle mehanizaciju sjemena, edukacije, radnu snagu, a sa druge strane imamo podatak da je profit od te djelatnosti svega 24.000 eura. Iz rudnika nisu odgovorili na pitanja o prihodima i rashodima u oblasti poljoprivrede i da li i na koji način planiraju da je nastave.